Jasenovac je malo mjesto na obali rijeke i na velikim zemljopisnim kartama njegovo ime nije upisano. Jasenovac je ogromno jezero bola, ucrtano na svim mapama zločina koji su izvršili fašisti u Drugom svjetskom ratu. Jasenovac je prije Drugog svjetskog rata imao preko 500 kuća. U bjesomučnom rušilačkom ritmu brisanja tragova zločina, ustaše su spalili i srušili 433 topla ljudska doma i sve gospodarske zgrade. Od Jasenovca ostave samo pepeo. Ubijeno je 367 mještana i 48 njihove djece. Jasenovačka Posavina. Carstvu netaknute prirode nastanio se zločin. Košmarno stanje duha stvorilo je prostor da na pozornicu Europe izbije agresivni nacionalizam. Ozgo se utuvljuje masama novi evropski poredak. Ozgo se otvara srce masama. Dolje se manifestira odanost pod mrtvačkim simbolima. Paranoja postaje kolektivna. Nevjeste ga dotiču zanosu kao božanstvo, guše se u erotskim suzama i niči se padaju pred epeskim kaplarom. On nudi čistu rasu, mističnu krv, sveto tlo. A tome se prinose žrtve. Njega obasjava luciferska svjetlost dok sudjeluju u izgradnji zemaljskog pakla. 6. lipnja u rezidenciji Berghof Hitler prima Pavelića koji će mu osobno zahvaliti što je pod okriljem Njemačke stvorio nezavisnu državu Hrvatsku. U totalnoj fašističkoj takozvanoj nezavisnoj državi Hrvatskoj, koju u ime poglavnika dr. Ante Pavel 16 sati 10. travnja 1941. proglašava ustaški krilnik Slavko Kvaternik,